poštovani gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Nakon saslušanja u Višem državnom tužilaštvu, poslanici Demokratskog fronta Andrija Mandić i Slaven Radunović pušteni su da se u daljem postupku brane sa slobode. Ranije je tužilaštvo naložilo upravi policije da podnese krivične prijave zbog sumnje da su Mandić i Radunović počinili krivično djelo pozivanjem na nasilnu promjenu ustavnog uređenja. Demonstracije u Podgorici pokazale su da je država sposobna da zaštiti ustavni poredak, javni red i mir, prava i imovinu građana i da je zavrijedila da bude članica Evropske unije i NATO-a, ocijenio je predsjednik Crne Gore Filip Vujanović. Prema njegovoj ocjeni, policija je izuzetno profesionalnim, vrlo odgovornim i krajnje tolerantnim odnosom prekinula nastavak demonstracija. Premijer Milo Đukanović je nerede na protestu Demokratskog fronta okarakterisao kao pokušaj destabilizacije zemlje koja očekuje članstvo u NATO. On je rekao da ne namjerava da daje ostavku. Nema nikakve sumnje da je Rusija imala i da i dalje ima aktivnu ulogu u organizaciji protesta protiv vlasti u Podgorici, rekao je predsjednik vlade. Komentarišući postupak policije koja je suzavac u jednom trenutku bacila i na novinare, Đukanović je rekao da je policija pribjegla najblažoj upotrebi sile. U protestima opozicije u Podgorici povrijeđeno je 29 policijskih službenika. Medicinsku pomoć zatražilo je 26 građana, a 10 osoba privedeno je zbog prekršaja iz Zakona o javnom redu i miru, saopšteno je iz uprave policije. Iz policije je navedeno da policijski službenici preduzimaju dalje mjere i radnje u vezi sa događajima u Podgorici u konsultaciji sa nadležnim tužilaštvom. Sekretar Vijeća za nacionalnu bezbjednost Veselin Veljović negirao je navode Demokratskog fronta da stoji iza kriminalnih grupa i ljudi sa fantomkama, koji su pravili nerede i druga krivična djela na protestnom skupu organizaciji te političke organizacije. Funkcioner fronta Predrag Bulatović je za nerede na protestima u Podgorici optužio bivšeg šefa uprave policije Veselina Veljovića i aktuelnog potpredsjednika vlade Duška Markovića. On je pozvao vrhovnog državnog tužioca Ivicu Stankovića da ispita te tvrdnje. Referendum Kosovo ili Evropska unija je posljednja, krajnja mogućnost o kojoj, uvjeren sam, u ovom trenutku ne razmišlja ni vlada Srbije ni Srpska napredna stranka, kaže potpredsjednik Srpske napredne stranke Igor Mirović. On napominje da nije isključeno da se referendum u nekom trenutku održi, ali ističe da će opet sva odgovornost biti na leđima vlade, premijera i stranke. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na mini samitu o migrantima u Briselu da će Srbija učiniti sve da se migrantima postupa humano, ali da neće pristati da bude tampon zona. Vučić je na pitanje novinara šta će Srbija učiniti ukoliko Njemačka i Austrija zatvore granice za migrante, a Hrvatska postavi ogradu, rekao da Srbija ne može da bude tampon zona. Najveći sajam knjiga u Srbiji i u regionu otvoren je na Beogradskom sajmu po 60. put na radost svih knjigoljubaca, jer će narednih 8 dana moći da uživaju u najbogatijoj književnoj trpezi koja im se podastire samo jednom u toku godine. Čast da otvori jubilarni sajam knjiga ove godine pripala je reditelju i piscu Emiru Kusturici, a u ime Rusije, zemlje počasnog gosta, učesnike sajma je pozdravila dr. Natalija Naročnickaja. Na sajmu knjiga u Beogradu svoj štand otvorila je i književna zadruga Srpskog nacionalnog savjeta iz Podgorice, jedan od najplodnijih izdavača u Crnoj Gori. Književna zadruga koja je do sada objavila više od 200 naslova na srpskom jeziku i ćirilici, posjetiocima sajma predstavit će se bogatom kolekcijom izdanja iz oblasti istoriografije, politike, publicistike i lijepe književnosti. Štand književne zadruge već na početku izazvao je veliko interesovanje publike koja su zanimala najnovija izdanja ove izdavačke kuće. Sajam knjiga u Beogradu bit će otvoren do 1. novembra. Više hiljada ljudi izašlo je na ulice u Španiji i Italiji u znak protesta zbog destabilizujuće politike NATO-a. Demonstranti u Napoliju nosili su transparente na kojima je ispisan zahtjev da NATO bude reformiran. Protivnici alijanse marširali su ulicama Madrida i uzvikivali "Ne NATO, ukinite baze! Imperializam je terorizam i jenki, idite kući!"
Evropska unija je zabrinuta da krijumčari ljudi mogu za migrante otvoriti novu morsku rutu prema Italiji, i to iz Albanije, ukoliko se zatvore kopnene granice na Balkanu, objavile su zapadne agencije. Rutom Albanija i Italija prije dvije decenije išli su Albanci u periodu postkomunističkog haosa u zemlji, a danas postoji mogućnost da ona postane novi pravac migranata u periodu zime, navode mediji. Proruske snage na istoku Ukrajine zabranile su aktivnosti Međunarodne organizacije Ljekari bez granica, koju sumnjiče za špijunažu i trgovinu droge. Sve akreditacije Ljekara bez granica su otkazane zbog njihovog prikupljanja informacija koje se odnose na odbranu njihove ilegalne isporuke psihotropnih lijekova, objavili su proruski mediji. Vrijeme u Crnoj Gori malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vjetar slab do umjeren na jugu i pojačan sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha od 13 do 24 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vijesti Srpske televizije. Hvala na pažnji.